Došli smo do poglavlja u zbirci imama Buhari, gdje nam je sakupio sve sahih hadise. I opet iznova se sjetim koliki je to hizmet i doprinos ummetu bio, braćo i sestre. Ja sam često znao kazati, zamislite da dođe Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem danas među nas i da te pita, i prvo da vidi kako vrijeme provodiš. Sigurno bi promijenio nešto. Sigurno bi nešto promijenio. Jer i ti i ja znamo svoje slabosti. A da treba da bude s tobom 2-3 dana, hevtu da bude s tobom. Promijenio bi sigurno nešto. Da vidi ti društvo u kojem se družiš. I ljudi s kojima, i teme koje potičeš u svom društvu. Promijenili bi sigurno svi nešto. I da te pita koje dijelom ti hoćeš umetu da pomogneš. Kojim dijelom ti umet pomažiš? Šta bi imao da kažeš? Imam Buharija, rahmetullahi alejhi, braću i sestri, za sebe ostavio zbirku koju je nastojao da saberi vjerodostojan govor Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I dan danas se ta njegova knjiga čita. I do sudnjeg dana će se čitati. Za svaki harf iz ove njegove zbirke, ako bude njemu ide nagrada. Koje djelo bi ti i ja dali Allahovom poslaniku? I šta bi promijenili? E to što bi tad odgovorili seb, da odmah probam da promijenim. Jer Allah dželle šanuhu zna za nas. Allah nas vidi.